Poštovani gledalci, pozdrav i sa naše komentatorske pozicije. Iako se praktično nalaze na početku nove sezone, fudbaleri Partizana će večeras odigrati jednu od najvažnijih utakmica u njoj. To je meč i prestiža i evropske sutrašnjice Partizana, ali i utakmica kojom će Partizanova kasa već sutra biti znatno punija. Eliminacija Genka naime obezbeđuje još najmanje 8 evropskih utakmica Lige šampiona ili Lige Evrope. U nastojanju da se nadoknadi minimalni rezultatski zaostatak, navijači Partizana mogli bi svojim delovanjem da u značajnoj meri olakšaju posao fudbalerima crno-belih. Nikada, ili ne, malo sam pretjerao, ali odavno Partizanov stadion nije puniji nego što je to večeras. Preko 30.000 ljubitelja fudbala došlo je da pomogne Partizanu u ovoj važnoj utakmici. Belgijanci i novinari, a čak i igrači Genka, isticali su da ih čeka vruća dobrodošlica na Partizanovom stadionu, što sugeriše zaključak da su sa dozom strepnje kročili na travnjak stadiona Partizana, na kojem su u prošlosti padali i mnogo slavniji timovi no što je to Genk. Trener Partizana Stanojević najavio je da neće bitnije menjati način igre u odnosu na viđeno u Genku. Fer Kauteren je posle prve utakmice izjavio da je konačan rezultat prava premija u odnosu na događaje na terenu, gde je Partizan dominirao. Sastav koji je izveo večeras nagoveštava orijentaciju na kontranapade. Dakle, strategija oba trenera u osnovi je ista, strpljenje, puna koncentracija i smanjeni rizik. Evo još jednom sastava timova. Što se tiče Partizana, one najavljene izmene, na golu je Stojković, Miljković na poziciji desnog beka umjesto Rankovića, potom dalje u defanzivnoj liniji su Rnić, Ivanov i Volkov i onda vezna linija Kamara, Tomić, Vukić, Saša Ilić u napadu, Eduardo i Marko Šćepović. Glavni sudija ovog meča je Portugalac Manuel de Souza, zvanično najbolji sudija Portugala 2008. i 2009. Sudio je utakmicu Crvena zvezda Slovan 2010. u kvalifikacijama Lige Evrope kada je Slovan pobedio ekipu Crvene zvezde u Beogradu. Što se tiče gledalaca, rekoh, tribine ispunjene skoro do posljednjeg mesta. Ima i grupica stotinjak navijača Genka koji se neće čuti u ovoj glasnoj masi Partizanovih pristavica koji evo na startu lepom atmosferom dočekuju fudbalere Partizana. Sjajna slika. Inače, uskoro će početi veliko iskušenje za fudbalere Partizana. Traži se pobjeda protiv prvaka Belgije, zemlje čije predstavnike u prethodnih 6 utakmica nije uspio da pobedi ni jednom standardu. Jedan put su igrali, dva puta Briž i Genk prvi meč. Oni su ostvarili pobjede. A sa Anderlechtom prošle sezone bilo je dva puta po 2-2. Partizan je na penale otišao u Ligu šampiona. Vreme je da i ta tradicija padne večeras na stadionu Partizana. Evo golmana Lasla Keteleša, Mađara na golu ekipe Genka. Momak ima iskustvo igranja u Srbiji i on je jedan od onih koji je znao kakva atmosfera dočekuje njegove saigrače večeras. U nekim novinama se pojavila informacija da je on zet bivšeg napadača Partizana Ivice Ilijeva i šteta što Ilijev ne igra večeras, možda bi imao neki popust kod golmana Genka. No, šalu na stranu. Uskoro će početi, rekoh, jedna od najbitnijih utakmica Partizana u ovoj sezoni. Početi udarac izvešće gostujući fudbaleri koji večeras igraju u tamne roze opremi. I evo na startu izgubili su već prvu loptu, pokušaju Kamare da proigra Eduarda, međutim lopta završava u rukama golmana Lasla Keteleša. Koliko toliko spremni dođu, barem na fizičkom planu, na početak priprema, Miljković je to zanemario i zato se odmah povredio. Ali evo, oporavio se i pokušat će da pomogne sa igračima večeras. Pokušava tamo Vukić, Vukić još uvek, evo prilike za centaršut, Tomić. Evo šanse Šćepović i šta? Prvi korner na utakmici. Dobro je počelo. Marko Šćepović, sada Vukić, povratna Kamara. On se ne libi da šutira i van kaznenog prostora. Još jedan pokušaj, dobar blok tamo. Fudbalera sa brojem 20, to je Nacon. Edo Kamarac, pa da one igrače koji imaju dobar udarac iz daljine. I ovo dodavanje nije prošlo. Lopta pripada Keteleću.
Ovo je šesti put u istoriji Evrokupova da Partizan u revanšu juri prednost rivala od 1-2 iz prvog meča. U prošlosti četiri puta je Partizan prošao dalje. Ženes 63. Peruđu 78. Newcastle 98. i Slijemu 2000. godine. Zbog toga što igra Van den Bore na poziciji desnog veznog, biće mnogo teže Volkovu da se ubacuje jer je ovaj mnogo bolji u defanzivi od Bufala. Dobro ubacivanje Eduarda, promašio je tamo loptu Šćepović, nije stigao ni Vukić. Zaustavljen De Bruyne, samo na trenutak. Kevin De Bruyne traži Fosena. Ovaj je greši, lopta iza leđa Van den Borea. Evo Partizanovog trenera Stanojevića, lopta prema Eduardu. Eduardo. Sada Borussia Dortmund. Virvel malo je otezao, ali na kraju Ivanov. Kamara. Stojković. Jao. Stojković je zaboravio da je Kamara vratio loptu i pogledajte gdje je sada dosuđen indirektan udarac. Neverovatno. Neverovatno. Pogledajte još jednom, Kamara je vratio loptu, a Stojković umjesto da je primi na grudi, uhvatio loptu u rukom i sada vrlo neprijatna situacija u kaznenom prostoru Partizana. Ne mogu da vjerujem da se ovakve stvari dešavaju iskusnim igračima. Biće sada ovdje mnogo duže. 5-6 igrača Partizana je na samoj gol liniji. Jednostavno nema prostora za onih uobičajenih 9 metara, propisanih 9 metara. Ako to na tome insistira Portugalac, onda svi igrači moraju na gol liniju. Praktično bit će to šut po živom zidu Partizana, jer čak i Stojković kao golman mora da stane tamo na tu samu liniju. Veliko iskušenje za Partizan u ovom trenutku. Nema se šta prigovoriti Portugalcu što se tiče njegove odluke. On pokušava da disciplinuje igrače Partizana da ostanu na gol liniji. A udara se nekih 7-8 metara od gola. Gurnut će De Bruyne loptu Težeru. Gurnuta lopta i dobro je. Dobro je, provukli smo se. Šutirao je Težer, ali lopta je pogodila taj brojni živi zid ispred Partizanovog gola. I kada se vratio prošle sezone, zablistao je i bio najbolji strelac ekipe Genka i značajno doprinio trećoj tituli u istoriji, tituli prvaka u istoriji ovog kluba. Arnić prema Vukiću, dobra lopta Šćepović. Šćepović odmah šutira i ništa. Pokušao je Marko Šćepović da iskoristi taj minimalni prostor koji mu se ukazao da uputi loptu prema golu protivnika. Posle dobrog odigravanja Vukića, lopta imala efea, pa nije uspio da je lepo zahvati Marko Šćepović. Kamara. Ilić se lepo izvukao, primio loptu Šćepović, evo lopte za Volkova, dobar napad. Volkovo, evo i centar šuta na drugu stativu, Vukić i pravo dobro Keteleća. Ovo je bila prva prava organizovana akcija fudbalera Partizana iz koje je Vukić zapretio golmanu Ketelešu. Ilić. Vukić. Lepo probačena lopta Tomić. Tomić, Tomić, Tomić! Ljuti se Keteleš na svoje saigrače, niko nije bio u bloku. Šteta što to Tomić nije iskoristio, snažan udarac, ali nedovoljno precizan. Budi se Partizan polako, rekao bi, da je Eduardo malo tu loptu grudima zakačio, možda bi bilo dovoljno da ona uđe u mrežu. Rekao Partizan sve konkretniji. Vukić. Vukić, Eduardo! Kakva intervencija Keteleša. Srpski zet nije baš morao da se istakne u ovom trenutku. 33. minut, Eduardo izborio je samo četvrti korner za crno-bele. Vukić još jednom, Eduardo, i opet nema gola.
peti korner izvodi Tomić. Ovog puta do Bogdan Džimija pokušao Eduardo i opet je pogodio Keteleš. Tomić, pored Pudila, traži prolaz. Evo i centar šuta, ali na drugoj strani nikoga. Priključuje se sada Volkov. Volkov, bravo za Volkova. Još jedan sjajan klizeći start. Centar šut i stativa! Krenuo je golman Keteleš. Evo, ljuti se na Van den Bora, jer smatra da je olako prepustio loptu beku Partizana. Pogledajte, lopta je pogodila stativu. Ivanov. Hrabri Folkova, trener Partizana Stanović. Dva sjajna klizeća starta, posle kojih je centar šutevima ubacivao upotrebljive lopte u kazneni prostor. Još jednom Volkov. Dobra lopta za Eduarda. Eduardo gleda gde je Šćepović. Porata Šćepović, opet pušta. Tomić. I gol! Opet Nemanja Tomić. 40. minut. Više prednosti za Genk, šta više, od ovog momenta Partizan je taj tim koji ima željeni rezultat. Sjajna lopta, pogledajte Eduarda, odigrao je povratni pas, ovog puta se isplatilo to što je Šćepović pustio loptu. Imao je loptu na rukama Keteleš, ruku na srce, ali bio je u kretanju, u povratku na tu domaću poziciju, izmakla mu je na našu sreću i završila mrežu. Pogledajte Keteleša kako se kreće, Tomić je šutirao u kontra ugao. Lopta je zakačila, samo ruke Keteleša završila mrežu. Treći gol Tomića u njegovoj karijeri u Evrokupovima, drugi ove sezone u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Evo Težera, sam je Van den Bora, ispao je Volkov iz igre olako, traži Ogundžimija, samo Ogundžimi i brani Stojković. Neoprezni su bili sada igrači Partizana i Kamara i Volkov su krenuli na jednog igrača, a ostao je, pogledajte, Van den Bora potpuno sam. Sreća, pa to nije kažnjeno. A Partizanovi navijači maksimalno nosili svoje ljubimce. Vukić, pa Ilić, još jednom Zvonimir Vukić. Dobra lopta i prečka! Još je opasno, gol! Gol! Ipak ne. Meni se učinilo da Manuel de Souza pokazuje prema centru, ali on je pokazivao da nema ništa od toga. Još jednom da vidimo centar šut Vukića. Ovde je Volkov pogodio prečku. Odbila se lopta. I onda je Ivanov tu, da. Ruku na srce. Poštena procena Manuela de Souze. Jeste Ivanov napravio faul. To je neki teren tamo, neki predmet na terenu. Od strane navijača Partizana, ne bi trebali da se navijači igraju i tako ponašaju. Vuki se loptom. Vuki se loptom, prilika za kontranapad. Ide tamo Volkov. Volkov gleda, raspored sa igrača, sada Vukić. Vukić u zoni udarca, Vukić! Dirvajel. Centar šut Dirvajela. Biljković. Da li je to moguće? Penal pokazuje De Souza i žuti karton za Miljkovića. A šta se ovo dešava, ljudi? Pa da li mora na svakoj utakmici neko da napravi penal? Podsjetit ću na fudbalsko pravilo koje kaže da se gleda namera igranja rukom. Ovdje je Miljković skočio, tu namere nije bilo. Jeste ga lopta udarila u ruku, ali mislim da hteo je loptu glavom. Bilo kako bilo, u 57. minutu penal za Partizana, još i žuti karton za Zvonimira Vukića.
To znači da gosti treba sada da izvedu penal. Jelle Fossen je u sličnoj situaciji u prvom meču. Evo videli ste naglo, lopta zakačila samo Čuzman iz Nagotiću, Partizana od Fudbalera, a Portugalac kao da jedva dočekao da pokaže na beli tepih. Već treći penal protiv Partizana u četiri utakmice kvalifikacije Lige šampiona. Stojković je jedan odbranio protiv Skendije. Fossen je u prvom meču u Gentu postigao gol. Evo vidimo šta će biti treći put. Fossen i Stojković. I gol. Posred gola. 1-1. Fossen. 58 minut. Zaista je neverovatno koliko pehova prati Partizan u ove dve utakmice sa Genkom. U svakoj utakmici Partizan povede, onda se Genk vraća posle penala. Pogodio je Van den Borea, lopta za Belgijance, Ogundžimi, pogrešio Ogundžimi. Miljković, sada De Bruyne, De Bruyne 1-1 sa Krnićem, vrlo je nezgodan De Bruyne i dobro postavljen Ivan. Krnić prema Vukiću, malo tu smeta, sudija De Souza, Babić, Čepović. Nije uspio da nadmudri Jonelajte. De Bruyne. Fossen. Potpuno prazna leva strana Partizanove obrane. Dirvajel ulazi u 16. Dirvajel i brani Stojković. Mladi Dirvajel se ohrabrio, okuražio, bogom i opasno je zapretio u 65. minutu. Arda vraća na lopta. Težer. De Bruyne, pogodio je Arnića. Pudil. Barda, kakva obrana Stojkovića. 100% šansa za Izraelca. 71. minut. Barda je propustio priliku da potopi Partizanove lađe u potpunosti. Vukić. Pokušao je opet tamo Volkov, sada Vukić ponovo, novi centar šut, Ilić, šansa, Šćepović. Kako je to sada gužva, gde je ta lopta? Iznosi je Van den Borea. Ispao je Volkov iz igre, mora to da zatvori Kamara. Sada trojica igrača Genka u kontranapadu, De Bruyne potpuno sam. Srećom nije dobro primio loptu. Stigao je ispred njega Arnić. Prolazi De Bruyne. Još uvek opasno je i promašio je. Čini mi se da je gađao Gundžimija, sreća pa ga nije pogodio. A umjesto Šćepovića sada će na teren 17-godišnji Lazar Mardin. Ajde Lazare. Da vidimo sam tvoj potencijal. Vukić, Babić, lopta za Markovića, šansa za Partizan i spašava Nacion. Pokazao je Marković koliko je brz. Stigao je tu loptu pre golmana Keteleša, ali samo korner za Crno-Bele. Još jedan prekršaj De Bruyne. Vujović će dati onu šansu za Partizan. Marković je pobegao lako Jonelajtu, ali je Nacion uspeo da spreči loptu da ode u mrežu. Mora se igrati što pre, Kamara. Ninković, sačuvao je loptu Ninković. Evo Babića. Babić, traži se prostor za šut. Ninković, Miljković, prilika za centar šut. Vukić,
Pokušava tamo Marković da spasi loptu. Uspeo je. Volkov ima prostora za novi centaršut. Volkov, visoka lopta. Miljković vraća, joj! Kakva šansa za Eduarda. U 92. minutu ili na isteku 92. minuta. Šansa za Eduarda. Tamo Marković pokušava. U ofsajdu je tamo ostao Volkov. Evo Markovića i Van den Gorea. Prekršaj Markovića. I taman krenuo De Souza da ga opomene, onda on ispuca i sve tako. Ivanov, Marković, Dirvael. Aut za Genk. I kraj utakmice. Završena je utakmica sa rezultatom 1-1. Gol za Partizan postigao je Tomić u 40. minutu. Iz penala opet Genk poravnao u 58. strelac je bio Fosa. Pre toga, čini mi se, nenamerno igranje rukom Miljkovića. De Souza je okarakterisao kao namerno i pokazao na belu tačku. Potvrdilo se u praksi da je belgijski šampion Genk ipak nepremostiva prepreka za Partizan.